Iz budžeta opštine Stara Pazova za tekuću godinu su povećana sredstva za finansiranje kulturnih sadržaja, rekao je Željko Šolaja, načelnik društvenih delatnosti, naglasivši pri tome da je u 2016. godini za kulturu bilo planirano 10 miliona dinara, a ove 14,5. Od 14,5 miliona bit će realizovano sigurno 90% kako bude i budžet realizovan opštine Stara Pazova. Finansiranje kulturnih delatnosti se realizuje na nekoliko načina. Na primjer, za kulturni dinar, takozvani što je nekad bio, sad se to zove podsticaj amaterizma, tu dajemo 3 miliona dinara. Za akcije Saveza amatera, što ide preko Saveza amatera, manifestacije kulturne, kao pozorišna smotra, pa recitatorska smotra, tu je oko 2,5 miliona dinara i plus toga imamo i po konkursu 9 miliona gdje su direktno članice Saveza amatera imale pravo učestvovanja. I to se mjesečno daje po njihovom doprinosu kulturnim dešavanja i stvaralaštu u našoj teritoriji. Od januara do oktobra po osnovu podsticaja amaterizma isplaćeno je za 8 mjeseci, a do kraja godine načelnik Šolaja se nada da će biti isplaćeno bar 10 mjesečnih davanja po ovom kriterijumu. Podsjetimo, u Savezu amatera opštine Stara Pazova trenutno je 20 članica sa oko 2000 aktivnih stvaralaca. Na svim nivoima takmičenja postižu zapažene rezultate, a svojim radom i nastupima promovišu celokupno kulturno nasljeđe i stvaralaštvo opštine kako u zemlji, tako i izvan granica Srbije.